Na konferenciji za novinare održanoj jučer, premijer Tuzlanskog kantona je upitan da prokomentariše izjavu premijera kantona Sarajevo Elmedina Konakovića da je Sarajevski kanton motor i kičma svih privrednih procesa u Bosni i Hercegovini. Izjava da je Sarajevski kanton motor i kičma svih privrednih procesa u Bosni i Hercegovini i da bi ukidanje pondera značilo udar na ekonomiju Bosne i Hercegovine, jer Sarajevski kanton navodno finansira i ostale kantone, još je jedna u nizu promašenih trica premijera Konakovića, rekao je premijer Bego Gutić. Što se tiče te izjave kako je Sarajevo kičma privrednog razvoja Bosne i Hercegovine, ja pozivam svog uvaženog kolegu Konakovića da proveri u Zavodu za statistiku koliki broj direktnih radnih mjesta u proizvodnji ima kanton Sarajevo. Znači, to su direktna radna mjesta koja stvaraju novu vrijednost, koja plaćaju PDV iz kojih se mi svi finansiramo. Ja bih kazao da je to još jedna promašena trica gospodina Konakovića posle niza onih trica koje je promašio najavljujući podršku Tuzlanskom kantonu kako će nam podržati našu domaću esencijalnu listu lijekova. Pa evo, imali smo prije nekoliko dana izjavu koju je on komentirao, a to je ona studija naručena također za, u vezi sa zakonom pripadnosti javnih prihoda, kada su kazali da je Sarajevski kanton najveći izvoznik električne energije. Još jednom pozivam ga da kaže koji je to ozbiljan privredni subjekt koji se bavi privrednom proizvodnjom, se nalazi u... Nemojte računati javne institucije, nemojte računati BH Telekom, Poštu, Elektroprivredu, nerezidentne poreske obveznike, to su ambasade koje također u značajnoj mjeri utiču na prihode. Proizvodnja novih vrijednosti, a ne usluge i administracija, moraju biti osnov za raspodjelu javnih prihoda, rekao je premijer Gutić, dodajući da je kanton Sarajevo samo retorički podržavao i donošenje esencijalne liste i zaštitu domaćih proizvođača lijekova u Tuzlanskom kantonu, a konkretne aktivnosti, iako su bile obećavane, su nažalost izostale. Također je pomenuo izjavu koju je premijer Konaković komentirao, a u vezi studije koja je naručena vezano za zakon o pripadnosti javnih prihoda u Bosne i Hercegovine, tada je kazano da je kanton Sarajevo najveći izvoznik električne energije. Još jednom pozivam ga da kaže koji je to ozbiljan privredni subjekt koji se bavi privrednom proizvodnjom, se nalazi u... Nemojte računati javne institucije, nemojte računati BH Telekom, Poštu, Elektroprivredu, nerezidentne poreske obveznike, to su ambasade koje također u značajnoj mjeri utiču na prihode. Prihodi se moraju dijeliti na način da, znači, tačno i jasno se može dobiti podatak koliko prihoda u budžetu, odnosno u upravi za direktno oporezivanje, sa koliko koji kanton učestvuje u prihodima. Analizirali se debalans pokrivenosti uvoza izvozom u Sarajevskom kantonu, može se vidjeti da taj negativan rezultat direktno utiče na ukupni debalans pokrivenosti uvoza izvozom u cijeloj Federaciji Bosne i Hercegovine. Trgovinski deficit Federacije Bosne i Hercegovine u 2014. godini, još uvijek nisu dostupni zvanični rezultati za 2015. iznosio je 4,5 milijardi konvertibilnih maraka. Od toga 2,5 milijardi je deficit ostvaren u kantonu Sarajevo, 55% ukupnog deficita u Federaciji Bosne i Hercegovine, a u istom vremenu Tuzlanski kanton je ostvario deficit u iznosu od 200 miliona konvertibilnih maraka, 10% sarajevskog deficita ili tek 4,4% ukupnog deficita u Federaciji Bosne i Hercegovine. Iz zvaničnih podataka Vanjsko-trgovinske komore Bosne i Hercegovine jasno je vidljivo da najbolji rezultat i najbolji stepen pokrivenosti imaju upravo Tuzlanski i Zeničko-Dobojski kanton.